dobrodošli u novi na kanalu Rolje HD. On klipuramo novo veliko obnavljanje serijala Škola, ono što je biologija, dakle ovo veliko obnavljanje 5. Ili obnavljanje neuronog sistema. Pa da počnemo. Šta je naše telo? Ono je skup brojnih organizovanih sistema sa različitim ulogama. Što omogućava neuroni sistem? Omogućava povezivanje međusobne koordinacije rada i kontrolu pravilnog funkcionisanja čitavog organizma. Koja je još uloga ovog sistema? Kod čovjeka ovaj sistem ima ulogu i u procesu razmišljenja, učenja, pamćenja, sposobnostima svjesnog djelovanja, stvaranju emocija, kao i prilagođavanju sredine njegovim potrebama. Šta gradi nervno tkivo? Grade nervne ćelije, neurone. Šta su osnovni dijelovi nervne ćelije? To su telo, ćelije i nastavci različitih dužina. Šta prenosi nervni impuls? Jednosmerno prenosi nervno vlakno. Šta čini jedan nerv? Čine više nervnih vlakana sakupljenih zajedno. Kako možemo podijeliti vrste nervnog impulsa koje prenose nerve? Možemo ih podijeliti na osjećajne i pokretačke. Kakvi su osjećajni nervi? Sastoje se samo od osjećajnih vlakana, prenose nadražaje sa periferije i unutrašnjosti organizma do centralnih delova nervnog sistema. Takvi su, na primjer, očni, mirisni i slušni nerv. Šta i odakle prenosi nervni impulsi? Prenose impulse sa površine ili unutrašnjosti tela. Šta gradi centralni nervni sistem? Grade mozak i kišmena moždina. Kako smo podijelili nervni sistem na produženu moždinu, mali mozak, srednji mozak, međumozak i veliki mozak? Koji mozak je središte organa za ravnotežu? To je mali mozak. Ko je najznačajniji mozak? To je veliki ili prednji mozak. Koliko je duga kičmena moždina? Oko 50 cm. Šta štiti kičmenu moždinu? Štite moždinom moždinska tečnost i triopne koje se nastavljaju sa mozga. Šta radi kičmena moždina posle reakcije na ubod? Šalje nervni impuls i obaveštava mozak o tome šta se desilo. Šta je refleks? To je pokret kojim upravlja kičmena moždina, a posljedica je nakon nekog nadražaja. Šta je refleksni luk? To je put koji nadražaj pređe od mjesta gdje nadražaj nastao na receptoru preko osjećajnih vlakana do sive mase kičmene moždine i kroz nju i preko pokretačkih vlakana nazad do mišića ili žlezda koji reaguju. Što čini periferni nervni sistem? Čine svi nervi koji polaze iz mozga i kičmene moždine. Kakvi nervi mogu biti? Mogu biti osjećajni, pokretački ili mešoviti. Šta je autonomni nervni sistem? To je još jedan deo perifernog nervnog sistema. Od čega se još sastoji autonomni nervni sistem? Od simpatičkog i parasimpatičkog dela. Šta je san? To je prirodan i neophodan proces koji se ritmički ponavlja. Šta je EEG? To je aparat koji beleži proces sna pomoću posebnog aparata koji nazivamo elektroencefalogram. I koje su oboljenja nervnog sistema? To su moždani udar, oštećenje, prekid kičmene moždine, meningitis, dečija paraliza, besnijelo, epilepsija i mentalni poremećaj. Eto, to bi bilo to što tiče ovog klipa. Nadam se da sam pomogao da ste uživali i ćao!